Bok ljudi, ovome sam se filmiću zaputio do Blue Mountainsa, lanca planina koji se protežu zapadnim dijelom Sidneya. Kao što i vidite, prvo sam išao žičarom preko doline tog lanca planina, od jednog kraja do drugoga i vidite kako prekrasno izgleda, kao da je netko to sve nacrtao. To je ujedno i nacionalni park. Ako ne znate zašto se zovu Blue Mountains, zato što kada sunce zalazi, svo to lišće od drveća u dolini nije smeđe niti zeleno, nego se doima plavo. Ne samo to, dosta je i zanimljivo da je sve to što se zeleni u dolini do prije nekoliko tisuća godina bilo potopljeno. Evo ovdje pokazujem kako mi je cool. Dakle, svo to drveće na obrancima tog lanca planina praktički označava liniju do kuda je otprilike prije bila voda. Sada sam došao do drugog kraja i tu se nalazi jedan vodopad, pa sam se zaputio do njega. Evo ga, baš mi predivno, slikovito izgleda. Ovdje vidite kakatue, to su vrste papiga i njih ima i u samom centru Sidneya, ali ih nikada nisam ovoliko vidio na jednom mjestu i kako sam vidio ove ljude da ih hrane, ja sam dobio potrebu davati im te orešaste plodove iz ruke, pa sam nažicao ljude i evo, hranim ih i kao dijete sam sretan. Sada sam se zaputio do drugih vidikovca Blue Mountainsa i mislim da ne trebam ništa više govoriti do kraja filmića, nego ću vas pustiti da uživate ovim prekrasnim pogledima. To je bilo sve od mene i nadam se da će vam se svidjeti koliko se i meni.